Crkva Svetog Nikole se nalazi u Starom Slankamenu, u opštini Inđija. Podignuta je 1468. godine i predstavlja spomenik kulture od izuzetnog značaja. Prema predanju, podigao ju je Vuk Grgurović, u narodu poznat kao Zmaj Ognjeni Vuk. Najstariji pisani pomen o crkvi iz 1501. godine potiče sa zapisa popa Đorđa na Četvorojevanđelju Pijskog manastira. Svoj današnji izgled dobila je u 18. veku, posle mnogobrojnih obnova. Crkva je izgrađena kao jednobrodna i izdužena građevina sa osnovom u obliku trikonhosa. Konhe su spoja i iznutra polukružne. Prvobitna priprata, odvojena od naosa zidom, zamenjena je novom koja ima tribinu drvene konstrukcije. Visokom baroknom zvoniku 1795. godine preuređena je limena kapa. Višestruko profilisan krovni venac i naglašena vertikalna podela fasada potiču iz vremena barokizacije crkve. Ostaci arhitektonske plastike koji su nađeni tokom obimnih istraživanja započetih još 1954. godine ukazuje na tradiciju Moravske škole. Jedina sačuvana freska sa predstavom tri jerarha pomažu datovanju Slankamenske crkve na kraj 15. ili početkom 16. veka.